Uticaj vazduhoplovnih propisa na bezbednost letenja sportske avijacije i upravljanje vazdušnim prostorom bila je tema koja je za zajednički sto dovela predstavnike skoro svih relevantnih institucija i udruženja iz naše zemlje, ali i iz regiona. Problemi sa kojima se sportski vazduhoplovci susreću u praksi i potreba za menjanjem određenih pravila, vazduhoplovne nesreće i njihovi uzroci i učestalost dešavanja, takse za razne usluge u vazduhoplovstvu te način sprovođenja kaznene politike i mogućnost efikasnog zajedničkog rešavanja problema na institucionalnom nivou bile su neke od tema o kojima su diskutovali učesnici okruglog stola u organizaciji Vazduhoplovnog saveza Srbije. A za istim stolom okupili su se sagovornici iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Direktorata civilnog vazduhoplovstva, Kontrole letenja Srbije i Crne Gore, vazduhoplovnih klubova, ali i predstavnici iz Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Slovenije. Okrugli sto je zvanično otvorio pomoćnik ministra za vazdušni saobraćaj Zoran Ilić, koji je istakao spremnost ministarstva da radi sa drugim institucijama na rešavanju aktuelnih problema u sportskoj avijaciji i naveo neke od novina u novom zakonu o saobraćaju koje bi trebalo da ubrzaju pojedine komplikovane procedure. Nesreće se uglavnom dešavaju zbog ljudskog faktora, najčešće su na početku i na kraju sezone, ukazao je Željko Ovuka, generalni sekretar Vazduhoplovnog saveza Srbije, i skrenuo pažnju na činjenicu da restriktivna i skupa regulativa u pojedinim segmentima neretko dovodi do povećanja ilegalnog letenja. Prema njegovim rečima, kaznena politika postoji, međutim nadzor na terenu je slab jer je mali broj inspektora, a velika razuđenost, pa se najčešće izlazi po prijavama. Stoga je potrebno ili povećati broj inspektora ili jedan deo preneti u nadležnost Vazduhoplovnog saveza Srbije, smatra Ovuka. Zaključak okruglog stola je da kroz Vazduhoplovni savez Srbije treba u budućnosti formulisati probleme sa kojima se suočavaju klubovi i u saradnji sa nadležnim institucijama raditi na njihovom rešavanju u što kraćim rokovima. Ovaj okrugli sto organizovan je kroz projekat prekograničnog vazduhoplovnog uvezivanja iz predpristupnih fondova Evropske unije, a cilj je podizanje bezbednosti u vazduhoplovstvu, jačanje malih sportskih aerodroma i jačanje kapaciteta službi za potragu i spasavanje.